Portparolka policijske uprave u Nišu Lidija Pavlović potvrdila je da je akcija hapšenja izvedena na području Prokuplja. Uhapšeni su i 44-godišnji Vasa i zvani Kastelo, 42-godišnji Goran i zvani Konan i 35-godišnji Marko Z zvani Krempi iz Prokuplja. Policija navodi da su oni od januara 2010. godine do maja 2011. na ime navodnog dugovanja od oštećenih u više navrata potraživali novac u iznosu od 10.000 evra. U toku je potraga za 42-godišnjim Zoranom Ajkovićem. Kako su mediji preneli, uhapšeni Ajković mlađi osumnjičen je za krivično delo iznude. Naime, osumnjičeni Mirko je prinudio oštećene da mu na ime nepostojećeg duga prenesu pravo svojine nad nekretninama u vrednosti većoj od 11 miliona dinara. Kod Marka Z policija je našla pištolj sa 2 okvira i 15 metaka, za čije držanje nije imao dozvolu, a kod Gorana I nađena je razna municija, dok je kod Vase I nađena palica i bokser. List Kurir podsjeća da brat uhapšenog Zoran Ajković zvani Ajkula ili Ajko Crnogorac jeste vođa niškog narkoklana koji je zahvaljujući trgovini heroinom i kokainom iz Turske u Srbiju i Švajcarsku kupio 20 lokala. Kriminalnu grupu u Nišu organizovali su Zoran, njegov brat Mirko i otac Veselin Ajković koji je hapšen u akciji Sablja. Ajkulina sestra Vesna Ajković, vlasnica diskoteke Studio, osuđena je početkom oktobra na 4 godine zatvora zbog utaje poreza uz obavezu da plati i novčanu kaznu od 400.000 dinara. Policija je u istrazi protiv Vesne Ajković sumnjala da je njena diskoteka samo jedan od objekata koji je služio za pranje novca stečenog kriminalom i trgovinom narkoticima. Sumnja se da Ajkovići drže pod svojom kontrolom tržište narkotika u Švajcarskoj i da su glavni snabdevači kokainom i heroinom. Milione zarađene trgovinom narkoticima oni su uložili u nekretnine, stanove, kuće i lokale na jugu Srbije.